Na konferenciji su predstavljeni glavni rezultati projekta TERE kojim se želi potaknuti lokalni razvoj kroz proizvodnju energije iz obnovljivih resursa. Europska unija postavila je nove standarde koji se moraju ispuniti do 2030. godine. Čak 40% smanjenja ispuštanja stakleničkih plinova, 27% korištenja obnovljivih izvora energije i 27% poboljšanja energetske učinkovitosti. Dakle, vrlo izazovni ciljevi. Da je za okoliš 5 do podne davno otkucalo, potvrdio i pulski gradonačelnik, dodavši da su klimatske promjene kojima svjedočimo u proteklih 10 godina rezultat neodgovornog ponašanja prema okolišu. Bez energije i energetike sigurno da nema razvoja, no moramo razmišljati kakav razvoj želimo i zato mi je doista drago što su se mnogi gradonačelnici u Europi odlučili potpisati povelju o energetskoj učinkovitosti. Poseban naglasak stavljen je na financiranje energetskih projekata kroz Fond za zaštitu okoliša i energetsku efikasnost, Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj i Europsku investicijsku banku. Energetski sektor ima veliku važnost u ukupnom razvoju cijelog područja, pa je važno sagledati mogućnosti financiranja projekata u toj oblasti. Projekata za koje su zainteresirani i javne institucije i mali poduzetnici. Pravilno korišteni prirodni i drugi resursi mogu ubrzati ukupan razvoj, a u konačnom ishodu pomoći u zapošljavanju mladih. Na konferenciji se raspravljalo i o europskoj teritorijalnoj suradnji za razdoblje od 2014. do 2020. godine.